Realizacija projekta Škologram počinje 5. marta, a cilj je da se vreme provedeno na internetu iskoristi pametno, da se nauče nove stvari i upoznaju vršnjaci iz drugih gradova. Naš cilj je da od 5. do 15. marta, pa i dalje, do kraja marta, preplovimo Instagram stihovima, veštinama, talentima, da se povezujemo međusobno. Poenta je u stvari da je naša škola objavila 3 konkursa. Literarni konkurs, logo konkurs i fotokonkurs. Literarni konkurs odnosi se na sve škole u Srbiji i teme su uglavnom vezane za to kako Instagram može biti i opasno mesto, kako se zaštititi od nasilja na ne samo Instagramu, nego generalno na internetu, na društvenim mrežama. I ono što je najvažnije, kako razviti kritičko mišljenje prema sadržajima na društvenim mrežama. U projekat su uključene 4 škole. To su Osnovna škola 14. oktobar iz Beograda, Osnovna škola Vladimir Rolović, Osnovna škola Boško Đurečić iz Jagodine i Osnovna škola Vukaradžić iz Pirota. Moto projekta je "Hajde da zajedno lajkujemo i šerujemo dobre i pametne stvari". Tako će učenici, nastavnici, profesori i direktori škola na Instagramu postavljati izazove kojima izazivaju druge učesnike projekta da učine isto. Izazovi su iz različitih oblasti. Tu su pametni izazovi koji su oni osmislili u stvari i isto tako deliti ih na Instagram stranici naše škole. Jedan učenik naše škole pravi modele od silikona, modele slova, 3D modele slova. Zatim tu su, na primjer, sportski izazovi. Na primjer, ja kao profesor srpskog jezika kazujem neke stihove pa izazivam nekog đaka bilo koje škole koje je uključeno u ovaj projekat da učini isto. Takođe imamo i sklapanje Rubikove kocke za rekordno kratko vreme, izazovi koji se tiču istorije, geografije, kulinarstva, takođe gde deca uče jedni druge da kuvaju, da spreme neko interesantno jelo, doručak za porodicu, da pomažu starijima, da jednostavno jedni od drugih nauče nešto. Biće organizovan i literarni logo i fotokonkurs. Literarni konkurs za učenike svih škola je otvoren do 15. marta. Teme konkursa su tamna strana Instagrama, koji si filter, online dvorište i druge. Za sve učenike, učesnike projekta su obezbeđene nagrade poput mobilnih telefona i tablet računara. Autorka projekta Milica Živković poziva kompanije da se uključe u realizaciju projekta i doniraju nagrade.